Dobro večer u Dnevniku RTS-a. Ja sam Milica Nedić, ovo su vesti dana. Premijer Dačić u Republici Srpskoj, specijalne veze konačno moraju imati rezultate. Nastavak reforme pravosuđa i dalje na spisku uslova za Evropsku uniju, u planu izmene 10 ključnih zakona. Državni revizor podržava vladine ekonomske mere, a LDP traži podršku za kritiku rebalansa. Prekomponovanje crnogorske opozicije uoči izbora, deo SNP-a prišao Demokratskom frontu. Amerika očekuje smirivanje protesta zbog filma o proroku Muhamedu. Kakva je budućnost odnosa Sjedinjenih država i islamskog sveta? Srebro i tri bronze za Srbiju na evropskom prvenstvu u veslanju. Predsjednik vlade Srbije Ivica Dačić razgovaraju u Banja Luci sa premijerom Aleksandrom Džombićem uoči zajedničke sednice dve vlade koja će biti održana početkom oktobra. Ovo je prva poseta Dačića Republici Srpskoj otkako je premijer Srbije. Dva premijera razgovarala su o stanju u ekonomiji, uslovima koje je Republika Srpska i Bosna i Hercegovina morala ispuniti kako bi dobila aranžman MMF-a. Sigurni su da bi projekti dvije vlade trebali popraviti ekonomsku sliku Republike Srpske i Srbije. Ovo je još jedna poseta, jedan sastanak u cilju njegovanja dobre saradnje i u cilju unapređenja već postojeće dobre saradnje, posebno na ekonomskim odnosima, u ekonomskim odnosima, projektima koji su od obostranog interesa. Srpski premijer poručuje da će se na dnevnom redu zajedničke sjednice naći konkretni projekti iz oblasti infrastrukture i energetike. Ono što bude dogovoreno, kaže, bit će i realizovano. Da smo se ponajviše grlili, ljubili ili volili prilikom tih susreta, a ponajmanje radili. Tako da ne znam kako bih to ukarakterisao, u koje svrhe to ide, ali mislim da ta praksa nije dobra. Ja nemam nameru da gubim vreme. Znači, samo ponavljajući neke teme od sastanka do sastanka. Tako da, znači, osim toga što je nesporno, a to je da smo mi, da mi zaista gajimo i specijalne odnose i specijalne veze i da je naše prijateljstvo veliko, znači, osim toga treba nešto i da uradimo. Dačić je prisustvovao i centralnoj manifestaciji Socialističke partije u Banja Luci. Na pitanje kako komentariše posljednja hapšenja funkcionera ove partije u Republici Srpskoj, Dačić je rekao da svako onaj za koga se dokaže da je kriv mora i da odgovara. Loše bi, kaže, bilo da su to hapšenja po političkoj liniji. Ubjeđen je da to neće uticati na rejting socijalista u Republici Srpskoj. Među sedam nemačkih uslova za priključenje Srbije Evropskoj uniji posebno težište je na stanju u pravosuđu. Svesni da su izmene neophodne, iz Ministarstva pravde poručuju da je rad na tome počeo, a da će efekti uskoro biti vidljivi. Nove reforme neće biti, jer za to nema ni novca ni vremena. Nećemo ići u reformu reforme. Reforma je jedan dug proces koji traje nekada i po deceniju, dve, više od toga. Ali ono što moramo da uradimo jeste da je u Srbiji reforma započeta, dala je na samom početku neke izuzetno loše rezultate i te loše rezultate moramo da ispravimo i da sa tim reformskim, novim reformskim kursom nastavimo. Ministarstvo je formiralo pet radnih grupa koje rade na izmenama i dopunama više od 10 ključnih sistemskih zakona. O mreži sudova, javnom tužilaštvu, sudijama, parničnom i krivičnom postupku i o oduzimanju imovine proistekle iz krivičnog dela. To je na tragu onoga što se od Srbije traži na putu evrointegracija, a što su nemački parlamentarci konkretizovali. Njihovi su zahtevi manje ili više jasni i oni se u svega nekoliko reči mogu sabrati, a to su na prvom mestu nezavisnost, zatim pravosuđe oslobođeno samom tom nezavisnošću od političkih pritisaka, to je pravičnost, to je efikasnost. To je, ako hoćete, i odgovornost u radu novog pravosuđa. Srbija je jedna od zemalja iz kojih Međunarodnom sudu u Strasburu stiže najviše žalbi. Između ostalog i zbog manjkavosti krivičnog postupka. Krivični zakonik neće se menjati u potpunosti, već samo određeni delovi. Dilema je da li ostaviti da se u toku istrage koje se navodi javni tužilac isključivo, javni tužilac bavi i dokazima koje idu u prilog odbrane, ili bi to trebalo da radi sudija, ili bi to eventualno radila odbrana uz neka, da kažem, dodatna ovlašćenja koje bi se odbrani davala. Stručnjaci napominju da je potrebno neke stvari prvo isprobati u praksi, pa ih definisati kroz zakon. Tako će nakon tri godine od stupanja na snagu i zakon o oduzimanju imovine proistekle iz krivičnog dela biti izmenjen.
Sama direkcija koja upravlja tom oduzetom imovinom, da se ona učini efikasnijom, operativnijom, je se pokazalo da je kadrovski, da je znači materijalno ona nedovoljno spremna da prihvati takav jedan, da kažem, izazov koji taj zakon nosi, a to znači toliki broj sredstava, imovine i svega onoga što je u postupcima oduzimano. Jedna od najvećih manjkavosti na koje su ukazivali i nemački parlamentarci i Savet Evrope jeste reizbor sudija i tužilaca. To se umeđu vremenu rešava, pa će ih se većina do 22. septembra vratiti na posao. Narednih dana Ustavni sud odlučit će i o preostalih 300 žalbi. Državna revizorska institucija podržava predložene izmene zakona o budžetskom sistemu i paket vladinih mera. Navode da su te izmene početak ozbiljne reforme upravljanja prihodima i primanjima, ali i rashodima i izdacima budžeta. U pismu državnog revizora ministru finansija ocenjuje se da će se tako postići veći stepen kontrole nad novčanim tokovima javnih sredstava i da će pravovremeno moći da se preduzimaju mere u očuvanju likvidnosti i smanjenju deficita budžeta. Dva dana uoči skupštinske rasprave o predlogu rebalansa državne kase, Liberalno-demokratska partija upozorava da je plan vlade za preraspodelu trošenja para trenutno najveća pretnja standardu građana. Ta stranka ocenjuje da se vlada Ivice Dačića za samo 50 dana zadužila za pola milijarde evra, tako da će dug Srbije do kraja godine dostići 5 milijardi evra. Čedomir Jovanović ističe da želi novu ekonomsku politiku i zato najavljuje početak razgovora sa ostalim opozicionim strankama u parlamentu, ali i sa radnicima i sindikatima. Dačić, Vučić i Dinkić pali su za lidera LDP-a prvi veliki ispit. Neodgovorno su isplanirali trošenje državnih para i u tom poslu nikoga nisu konsultovali. Kako bi, kaže, sprečio švercovanje rebalansa kroz Skupštinu, Jovanović kreće u akciju. Mi ćemo pokušati da u parlamentu razgovaramo sa poslaničkim grupama koje su kritične prema rebalansu budžeta i da sa njima dogovorimo strategiju zajedničkog nastupa. Postoje velike političke razlike između nas i one nisu sporne, ali mislim da nam je pre svega zajednička činjenica da u ovoj zemlji živimo i da je ovakvim rebalansom budžeta, da su jednako ugroženi i birači LDP-a i birači Vojislava Koštunice. I birači Nikolića i birači Borisa Tadića. Počeće da obilazi fabrike, da razgovara sa štrajkačima i prikuplja potpise za novu ekonomsku politiku. Ima podršku u Asocijaciji slobodnih i nezavisnih sindikata, gde takođe veruju da će rebalans i mere još više ugroziti standard građana. Ja potpuno odgovorno tvrdim da će ovim merama doći do novog otpuštanja, a ne do novog zapošljavanja. Čedomir Jovanović danas je odgovorio i na pitanje novinara šta misli o ponašanju premijera Dačića. Dačićevo ponašanje je neodgovorno. Pujdanje na Evropu, taj patetični nacionalizam, jedan dan deliš Kosovo sa Albanijom, drugi dan se praviš lud. I objašnjavaš kako nije važna fus nota ili zvezdica. I da samo poštuješ dogovore koje napravila prethodna vlada, sa kojom nemaš veze jer si bio prvi potpredsednik u toj vladi. Plan nove ekonomske politike lider LDP-a predstavit će vladi Srbije nakon razgovora sa sindikatima, poslodavcima i radnicima. A premijer Dačić zadovoljan je što ga kritikuje lider LDP-a. Kad god me Čedomir Jovanović kritikuje, to znači da sam u pravu, da je to za Srbiju dobro, izjavio je Dačić Tanjugu. A LDP ove kritike predloga rebalansa budžeta odbacuje državni sekretar Ministarstva finansija i privrede Vlajko Senić. Optužbe Liberalno-demokratske partije predstavljaju klasičan politički trik zamene teza gde se pokušava odgovornost prethodne vlade koja je radila neuspešno nekoliko godina i prethodnog ministra finansija prebaciti na nas koji posao radimo tek 40-ak dana. Rebalans budžeta je izraz realnosti u ovom trenutku i naša želja da obezbedimo funkcionisanje države, isplate plata, penzija, vraćanje duga i nešto malo sredstava da pokrenemo privredu. Što se naše politike tiče i naših mera, ono što usvojimo u Skupštini u tokom narednih desetak dana daće prave rezultate u budžetu za 2013. godinu, gde smo u dogovoru sa Fiskalnim savetom i u obećanju Međunarodnom monetarnom fondu targetirali deficit koji će biti ispod 4% društvenog proizvoda.
Demokratska stranka ocenjuje da su izjave premijera Ivice Dačića protiv te stranke vrhunac beščašća. U saopštenju navode da su neistinite i sramne Dačićeve izjave o tome da su funkcioneri DS-a lopovi na kojima se jasno vidi da su nelegalno stekli imovinu. Demokrate pozivaju Dačića da jasno kaže građanima koje su firme u vlasništvu te stranke ostvarivale dobit od 80 miliona evra državnih para i podsjećaju ga da je sva navodna saznanja o sumnjivim poslovima kao ministar policije i zamjenik premijera u prethodnoj vladi bio dužan da saopšti nadležnim organima. Da li činjenica da to nikada nije pokrenuo govori da ti navodi nisu istiniti ili da Ivica Dačić svesno kršio zakone prikrivajući ih, pita Demokratska stranka. 3 dana pre isticanja roka za predaju izbornih lista za parlamentarne izbore u Crnoj Gori, rascep u Socijalističkoj narodnoj partiji, najjačoj opozicionoj crnogorskoj stranci. Glavni odbor te stranke prihvatio je juče ponuđene ostavke bivšeg lidera Predraga Bulatovića i još 11 članova te stranke, koji su se ranije priključili Demokratskom frontu. O tome da li će biti isključeni iz stranke mogu da odluče samo opštinski odbori. Raskol u Socijalističkoj narodnoj partiji počeo je odlukom stranke da na izbore izađe samostalno, a ne kao deo novog opozicionog bloka okupljenog u Demokratski front. Deo SNP-a, predvođen Milanom Kneževićem i Predragom Bulatovićem, ipak je odlučio da pristupi Demokratskom frontu sa idejom da se opozicija u Crnoj Gori udruži kako bi pobedila vladajuću koaliciju. To ih je koštalo. Glavni odbor SNP-a odlučio je da im zabrani javno legitimisanje i istupanje u ime te partije. Glavni odbor je odlučio da činom konstatacije navedenih ostavki svim imenovanim prestaju i sve druge funkcije koje su do sad obavljali u partiji i u ime partije. Ti bivši naši drugovi su naši drugovi sa kojima smo sarađivali, radili i to je u politici normalno. Mediji u Podgorici javljaju i o do sada, kako navode, neviđenom ustupku na crnogorskoj političkoj sceni, koji su napravili lideri Nove srpske demokratije i Pokreta za promene, Andrija Mandić i Nebojša Medojević, osnivači Demokratskog fronta. Naime, oni su drugo i treće mesto na izbornoj listi ustupili damama, Ljiljani Đurašković i Branki Bošnjak. Prvi na listi ostaje Miodrag Lekić, dok će Mandić i Medojević biti najverovatnije 6. i 7. Redosled na listi sada je važniji nego ranije, jer prema novom izbornom zakonu u parlament se ulazi isključivo po redosledu na listi, na kojoj mora biti i 30% žena. Rok za predaju lista je do srede, a do sada je to uradila samo novoformirana stranka Pozitivna Crna Gora. Sada se zna da će nosilac liste SNP-a na izborima 14. oktobra biti predsjednik stranke Srđan Milić, a iako nije potvrđeno, prvi na listi vladajuće koalicije Milo Đukanović. Iz vojne baze Jug kod Bujanovca u mirovne operacije Ujedinjenih nacija u Kipar i Libiju ispraćeno je 87 pripadnika Vojske Srbije. Srbija se od prošle godine ponovo, posle duže pauze, vratila među zemlje koje šalju svoje jedinice u mirovne misije. Profesionalni izazovi i šansa da rade na teritoriji Konga ili Libana sa vojnicima iz drugih država, različite kulture, jezici i običaji. Očekujem da će ovo da mi pomogne, da me afirmiše, da nastavim dalje da se borim za svoj status u vojci i da upoznam druge vojske. Konkretne zadatke ćemo saznati u Kraljevini Španiji, u kojoj ćemo ići na obuku 2 meseca. To će biti ili obezbeđenje objekta, baze, ili patroliranje. Od prošle godine Srbija ponovo učestvuje u multinacionalnim operacijama Ujedinjenih nacija posle pauze od 20 godina. Major Mirko Jovanović godinu dana bio je u Liberiji. U krajnjoj liniji ljudskih izazova, kad vidite u kakvim uslovima i u kakvom okruženju ljudi rastu, rade, podižu decu, školuju se itd. Poslednjih godina Vojska Srbije jača operativne sposobnosti za učešće u mirovnim misijama. Time vojska potvrđuje da je kadra da odgovori međunarodnim obavezama Republike Srbije u domenu odbrane i potvrdi svoju ulogu u kreiranju pozitivne slike o Srbiji. Trenutno je 67 pripadnika Vojske Srbije u multinacionalnim operacijama u Kongu, Liberiji, obali Slonovače, Kipru, Libanu i Ugandi. Sanitetski timovi za evakuaciju vazdušnim putem, vojni posmatrači i štabni oficiri.
I danas u svetu antiamerički protesti muslimana zbog nedoličnog filma o proroku Muhamedu, a jedna osoba je poginula u pakistanskom gradu Karačiju. Ipak čini se da protesti polako jenjavaju. Američke vlasti očekuju da ih bude još nekoliko dana, ali manje nasilnih nego do sada. Na svaki slučaj svoje državljane savjetuju da odu iz Tunisa i Sudana. Očekuje se da već stroge mere bezbednosti američkim diplomatskim predstavništvima širom sveta postanu još strože. I srpska policija je podigla mere bezbednosti pojedinih ambasada, to kaže direktor uprave policije Milorad Veljović. U mnogim zemljama blokirani pristup internet stranici na kojoj je postavljen film, u kome je prorok Muhamed oslikan kao devijantna ličnost. Sada se želi razjasniti da li je film poslužio samo kao izgovor da bukne antiamerički gnev u muslimanskim zemljama, a posebno da se napadne američko diplomatsko predstavništvo u libijskom gradu Bengaziju. Ovo što se dogodilo je delo neke grupe radi osvete. Odabrali su određeno vreme, tehniku i žrtve. Film je na internetu od pre 6 meseci, bezvredan je i ne može da bude opravdanje, posebno ne sada. Protesti ne mogu da se izrode u ovako nešto, osim ako nisu pažljivo planirani od početka. Libijskom zvaničniku argument je i to da među 50 uhapšenih zbog ubistva američkog ambasadora i trojice službenika ambasade ima stranaca, od kojih su neki došli iz Malija i Alžira. Amerika, međutim, barem zvanično, tvrdi da nema dokaza da je napad bio planiran. U islamskom svetu kažu da je neophodno veće razumevanje, odnosno da muslimani pokažu pravo, miroljubivo lice svoje vere, a druga strana da spreči uvrede na njihov račun. Međutim, Sjedinjene Američke Države i predsjednik Obama se nalazi u izuzetno teškoj poziciji iz triju razloga. Prvi razlog, oni moraju ispoljiti neku odlučnost da kao velika supersila reaguju na ugrožavanje vlastitih interesa, moraju ispoljiti odlučnost u odnosu na sopstveno javno mnjenje, zato što je u toku predsjednička kampanja. Treći motiv jeste da Amerika očigledno ima nameru da nastavi svoju politiku prema islamskom svetu koju vodi predsjednik Obama, koja je sada na iskušenjima, koja mnogima ne odgovara, pa tu možemo i tražiti ko bi mogao stajati za ovog dirigovane provale nasilja. Sigurno je jedno, da će američke, kako ih zbog mera obezbeđenja zovu diplomatske tvrđave, postati još više utvrđene. Posle svakog napada na ambasade Sjedinjenih Država, njihovo obezbeđenje je povećavano. Prema jednom izveštaju, troškovi State Departmenta za te svrhe sa 200 miliona dolara 1998. skočili su na preko 2 milijarde dolara 2009. Širom Kine nastavljeni su protesti zbog odluke vlade Japana da kupi ostrva u istočnom Kineskom moru na koje i Peking polaže pravo. Posle jučerašnjeg pokušaja da zauzmu japansku ambasadu, predstavnici i kineski demonstranti opet su se tamo okupili. U Shenzhenu snage reda intervenisale su suzavcem, a protesti su i u Šangaju, Hong Kongu i drugim gradovima. Vlada u Tokiju apeluje na Peking da japanskim diplomatskim predstavništvima i kompanijama pruži bezbednost i zaštitu, dok Ministarstvo odbrane Sjedinjenih Država upozorava da bi teritorijalni konflikti u Aziji mogli da izazovu nasilje pa i rat, ako se nastave međusobne provokacije. Od početka godine, samo na granici sa Mađarskom, pogranična policija privela je 1025 ljudi u pokušaju ilegalnog prelaska. Deo njih ostaje u Srbiji, tražeći azil do novog pokušaja. Pravila nema. Preko granice pokušavaju da pređu Afganistanci, Romi, Srbi, nezavisno od doba godine, a kako je Bački okrug poslednja stanica ka Evropskoj uniji, pritisak se ne smanjuje. Ekipa RTS-a provela je dan sa čuvarima tih prelaza. Opasan ali za one koji ga vode i unosan biznis. Trgovina ljudima mora biti i dobro organizovana. Ilegalci koriste sve. Rubne prelaze kriju se u posebnim pregradama vozila, a ka Mađarskoj najčešće kreću ovom šumom. Ne znaju koliko su uočljivi i da se i na 3 km udaljenosti njihov pokušaj beleži. Prema razlici toplote stvara sliku koju čovek golim okom ne može da vidi. A sada smo uočili jedan cilj, znači neku toplotu koju registrujem, mi ćemo sad zoomirati. Znači, to se nalazi na 600 metara, znači ta toplota, izvor toplote, i tu smo uočili da se radi u stvari o lisici, koja se jasno uočava. Pogranična mesta ka Mađarskoj gotovo da su postala baze u kojima se odmaraju, planiraju nove pokušaje oni već vraćeni iz Mađarske, ali i oni koji prvi put pokušavaju da pređu. Iako ih naša policija uglavnom sprečava u tome, problem time nije rešen. Ako imaju novca, plate novčanu kaznu, ili ako nemaju kratke neke zatvorske do 15 dana, oni praktično su opet na ulici.
uz tim da uz određenu opet zakonsku dokumentaciju da dobijaju vreme za otkaz boravka, odnosno za napuštanje naše zemlje, ali praktično oni realno gledano i nemaju gde da napuste, ne mogu se tek tako lako vratiti u Afganistan i oni ponovo pokušavaju. U tom periodu nekom kada mi njih ponovo eventualno uhvatimo, praktično ne možemo ni procesuirati. Osim termovizijskih kamera u kolima, srpska policija koristi i one ručne kao i posebnu opremu za pregled vozila. Kažu i da je značajna saradnja s mađarskim kolegama koje svojim kamerama beleže aktivnosti i na delu naše teritorije. U svu tehniku oni koji čuvaju granične prelaze kažu da je ljudski faktor ipak presudan, jer su često oni koji pokušavaju da pređu nelegalnu granicu vrlo maštoviti. Tako su im, na primer, na meti često ove kamiondžije koji ovde odmaraju, koji ni ne znaju da svojim prikolicama voze slepe putnike. Za Dnevnik, Biljana Jovičić. Ovogodišnja suša donela je velike glavobolje poljoprivrednicima. Rod je umanjen, pa su mnogi na gubitku. Ono što ih sada brine jeste kako da obave jesenju setvu. Najvažnije je da pravilno pripreme zemljište. Koliko je bitno u ovakvim godinama primenjivati nove tehnologije? Govorimo večeras u Dnevniku, a opširnije u Oko magazinu utorak. Kako će proizvođači zemlju pripremiti za setvu zavisi od vrste zemljišta, ali i od mašina koje poseduju. Donedavno podrazumevalo se da se najpre ore pa tanjira. U ovako sušnim godinama čini se da to nije pravo rešenje. Razlog je što se prilikom oranja odvajaju velike grudve, koje kasnije teško usitniti. Ovakvom zemljištu ni kiša ne znači mnogo. To vam je isto kao kada biste sunđer stisli i stavili ga u posudu s vodom. I izvadili sunđer, kada ga pustimo u njemu ne bi bilo ništa. Zbijeno zemljište nema kapacitet za prijem vode. Pokazalo se i da izuzetno suva zemlja uništava i najsavremenije plugove. Dolazi do lomova mašina, tako da pojedini sklopovi na plugovima pucaju, tako da smo se jednostavno preskakali te površine koje su baš tako ekstremne. Da bi se ovako ekstremnim godinama, kada su suše velike, zemlja pravilno pripremila za jesenju setvu, potrebno je primeniti nove tehnologije. To znači da se umjesto tradicionalnog oranja pređe na konzervacijski način obrade zemlje, tanjiračama ili nekim novim mašinama. Nije pitanje uopšte da li hoćemo ili nećemo, mi moramo da pređemo na nov način rada, jer i zemljište se menja, a sve manje stajnjaka, sve manje biljnih ostataka, menja se sama struktura zemljišta, tako da mi moramo da se prilagođavamo biljkama koje sejemo. Znači moramo njima da pravimo lepo. Konzervacijskom obradom ostaci biljaka se raspoređuju na površini zemlje i tako sprečavaju da se ona zagreva i izgubi i ono malo preostale vlage. Ako se za pripremu zemlje koristi tanjirača, najbolje bi bilo da predusev za pšenicu bude suncokret. Tada može da se uštedi do 40% goriva i vremena za pripremu, a i rezultati su bolji. Jedne godine smo imali baš pola urađeno na klasičan način plugom, a pola smo imali konzervacijskom nekom obradu, kako se to već nazove, bilo za 20% veći prinos na tanjirano nego na oranu. Osim pravilne pripreme, važno je i odabrati pravo seme i veštačko đubrivo. Bez obzira na ekstremno visoke temperature koje smo ove godine imali, stručnjaci kažu da setvu ne treba pomerati. Najoptimalnije bi bilo da se pšenica poseje između 1. i 10. oktobra. Jedni misle na setvu, drugi već pripremaju zimnicu. U leskovačkom kraju već se osjeća miris pečenih paprika. Počinje priprema leskovačkog ajvara, koji je od prošle godine srpski brend, a od aprila ima i međunarodni sertifikat. Prve količine ajvara uveliko priprema i udruženje Leskovački ajvar, koje je i uz regionalnu privrednu komoru nosilac projekta brendiranja. Ove godine tržištu će isporučiti oko 120.000 tegli leskovačkog specijaliteta, što je 2 do 3 puta više nego prošle godine. Kada se Leskovačka kotlina zacrveni, vreme je da se krene sa poslom. Berba paprika na više od 3000 hektara. Ekstremni vremenski uslovi nisu znatno uticali na rod. Za ovdašnje povrtare ono je crveno zlato, pa se ne prepuštaju čudima prirode. Biće oko 10% manje nego lane, ali važno je, kažu, da je kvalitetna i mesnata. Preko 50 dana bilo temperature preko 30 i 35 stepeni. A biljka radi do 28-30 stepeni. Onda možete zamisliti koji su to bili stresni uslovi za biljku i za proizvođače normalno. Porodica Marković iz Brestovca u naredno 2 meseca ubraće oko 8 tona paprika. Tek mali deo će otići u prodaju. Oko 6 tona sa njive stiže pravo na jaku vatru da se ispeče, oljušti, samelje i preradi u srpski brend. Leskovački domaći ajvar. Prvo se mora malo ispržiti da bi izašla ta voda.
pa se onda dodaje zejtin, doda se soli, šećera, malo sirćeta i kuva se do određene gustine. Od čiste isključivo leskovačke paprike po jedinstvenoj zaštićenoj recepturi na tradicionalan način, ajvar će se ove jeseni pripremati u još 30 poljoprivrednih domaćinstava. Udruženje Leskovački ajvar postaje sve brojnije i posle prošlogodišnjeg brendiranja sve organizovanije. Tako da se nadam da ćemo duplirati proizvodnju ajvara. Ja planiram neku proizvodnju negde oko 9 do 10.000 tegli. Put zaštite leskovačkog domaćeg ajvara nije bio ni lak ni kratak, trajao je skoro 3 godine. Zato je važno sada kada tražnja postaje sve veća održati kvalitet, kažu u regionalnoj privrednoj komori koja je nosila celog projekta. Mi očekujemo da to bude preko 120-130 znači, tona ajvara proizvedenog domaćeg. Ali stvar je u tome ne napraviti količinu, stvar je u tome zadržati kvalitet, a kvalitet ne možemo sigurno kroz kvantitet zadržati jer znamo svi da se ajvar sprema ručno. Vrata su se širom otvorila tek nedavnim dobijanjem međunarodnog certifikata. Leskovački ajvar mogao bi da se nađe i s druge strane okeana, zahvaljujući saradnji koja je već uspostavljena sa našom dijasporom i konzulatom u Čikagu. Ovih dana glavna tema prvih roditeljskih sastanaka su ekskurzije koje kreću već početkom oktobra. Preporuku nadležnih da u inostranstvo idu samo đaci završnih razreda srednjih škola, mnogi nisu mogli da prihvate jer je, kažu, stigla prekasno kad su već odabrane destinacije. Svake godine stasaju nove generacije srednjoškolaca, ali sa sličnim željama i očekivanjima od đačkih putovanja. Mislim da bi trebalo od prve godine da se obilaze strane zemlje, jer smo u osnovnim školama obilazili Srbiju celu. Ta mesta više nisu zanimljiva, videli smo sve. Zanima nas i da vidimo te znamenitosti, ali više smo za diskoteke i provod. Takvog redosleda prioriteta svesni su i sami profesori. Deci je provod da natrpaju limenke piva i da imaju neka iskustva, počev od tih iskustava da se opuste do seksualnih iskustava i ostali priča. Za putovanja van zemlje navijaju i sami roditelji. Tvrde, više se isplati. Primera radi, 9-dnevna ekskurzija u Italiju, Francusku i Španiju košta 420 evra. Kad biste recimo sad uzeli 9 dana na Koponiku, dobili bi otprilike nešto malo da je skuplja ekskurzija u inostranstvu. A mnogo je atraktivnija nego u Srbiji. I usluga je mnogo kvalitetnija. Mnogo su bolje sobe i uopšte čistiji su hoteli. A neki problemi nastaju tek kada ekskurzija prođe. Kako platiti agenciji preostale rate? Nikad mi nije bila jasna psihologija roditelja, ja sam roditelj srednjoškolaca, koji se obavežu, obećaju detetu, a onda dolaze 6 meseci nakon realizacije ekskurzije sa pričom nije bila plata, ostali smo bez posla. Agencija tuži mene jer sam potpisala ugovor, svi direktori su potpisali ugovor, zatezne kamate, to se odbija sa računa škole. Ukratko, neko to treba da plati, ko je taj neko? U inspekciji kažu da škola može da pokrene sudski spor protiv takvog roditelja. Takođe opominju da o visini dnevnice koja je dobrovoljna ne sme da odlučuje samo savet roditelja, što se u školama ponekad dešava. Kada se donese ta visina dnevnice, ponovo svi roditelji moraju da su upoznati i ukupni troškovi putovanja, uključujući dnevnice, moraju da budu transparentni i da su svi roditelji upoznati. I tek onda anketiranjem da se vidi da li ima određen broj dovoljan broj učenika da može putovanje da se realizuje. Profesorske dnevnice se kreću od 10 do 40 evra po učeniku, u zavisnosti od toga gde se ide, kao i platežne mogućnosti roditelja. Nemaština i težak život pogađaju poslednjih godina i ljude koji se leče od različitih bolesti, jer pojedine procedure i lekove moraju da plate. Zbog nedostatka organa ili komplikovanih zahvata, pojedine transplantacije tkiva i organa rade se samo u inostranstvu. Zato je potrebno mnogo novca, pa porodice obolelih traže donatore da bi na vreme prikupile neophodnu pomoć. Nišli Mihajlu Milanoviću otac je dao bubreg pre 4 godine. Zbog dijabetesa i slabovidosti u invalidskoj penziji, koja je prošlog meseca bila 12.300 dinara. Skupe lekovi i insulin Mihajlo čuva van frižidera, jer mu je pre nekoliko meseci isključena struja zbog duga od 840.000 dinara. Želi su barem da imam struju, da živim kao sav normalni svet, da se dopisujem, imam evo i kompjuter i sve to, ali se radi o tome barem sa nekim da se barem čuješ. I porodici 15-godišnje Aleksandre Dinić, koja boluje od cerebralne paralize, pomoć je neophodna. Uskoro je čeka transplantacija matičnih ćelija u Beču, koja košta 10.000 evra.
Bilo bi najsrećnije da ja imam, znači, svoj novac da odvedem svoje dete, a ne da tražim pomoć. Za nju bi sve učinila, samo da ona može samostalno da stane na svoje noge i samostalno da hode. Porodice najčešće novčanu pomoć traže od lokalne zajednice. Pošto u opštinskim i gradskoj kasi za te namene nema mnogo para, nadležne institucije besplatno ustupaju javne površine, reklamne panoe ili učestvuju u organizaciji humanitarnih koncerata. Ljudi kada dobiju pomoć, pa ako još sve ispadne kako treba, prosto se sete, dođu, svrate, zahvale. Na kraju krajeva, čak i da nema svega toga, obaveza nas kao opštine, kao lokalne samouprave jeste da izađemo u susret u smislu pomoći. Za Nišlije, kojima je pomoć za transplantaciju neophodna, Konjički klub iz okoline grada je organizovao humanitarnu akciju. 4 puta nedeljno, za 100 dinara po krugu, zainteresovani mogu da jašu. Organizatori očekuju da prikupe 300.000 dinara pomoći. Nebitna je tu svota. Bitno je da su se ljudi setili da u gradu imaju ljude kojima je teže nego njima. Da im pomognu na neki način, koliko mogu. Iako preciznih podataka nema, transplantaciju organa u Srbiji danas čeka oko 2.500 ljudi. Na početku, veliki uspeh naših veslača. Milane, naravno sve čestitke njima. Sve čestitke, kao i prošle godine, ostvareni su odlični rezultati. Reprezentacija Srbije sa evropskog prvenstva u veslanju vraća se sa 4 medalje, 3 bronze i 1 srebrom. Šampionat je održan u italijanskom gradu Verezeu. Srbija je u Italiji, baš kao i na prošlom prvenstvu Evrope u Plovdivu, osvojila 4 medalje. Najuspešnija bila je Iva Obradović, koja je u finalu zauzela 2. mesto. Sa aspekta našeg tima i 4 medalje, mislim da je to odličan, odličan rezultat. Ne mogu da kažem da nismo očekivali, pošto se uvijek trudimo da održimo našu kondiciju i neki standard takmičenja na visokom nivou. Mislim da ovo samo potvrđuje da smo dobro trenirali i da treba da nastavimo tim putem i da će te medalje biti još sjajnije i da će rezultati biti još bolji. Bronzane medalje osvojili su Jagar, Vasić, Vuković i Đerić u četvercu bez kormilara, zatim Stojić i Beđik u dvojicu, kao i posada lakog četverca u sastavu Selaković, Stanojević, Babović i Tomić. U fudbalskoj Superligi Srbije danas su poslednje 2 utakmice 5. kola. U Novom Sadu je završeno prvo poluvreme susreta Vojvodina-Jagodina, rezultat je 1-1, dok je Crvena zvezda u Kragujevcu pobedila Radnički sa 3-0. Na stadionu Čika Dača u Kragujevcu pobedu Crvene zvezde najavio je Nenad Miljaš golom iz slobodnog udarca u 43. minutu. Drugi gol za Crveno-Bele postigao je Kasalica u 82. U 4. minutu nadoknade vremena konačan rezultat postavio je Milivojević. Radnički je meč završio sa 9 igrača. Crvene kartone dobili su Nedović u 44. i Mutavđić u 76. minutu. Meču su prethodili incidenti u kojima su učestvovali navijači obe strane. Partizan je dan ranije sa 5-2 u Humskoj pobedio Hajduk golovima od 33. do 58. minute. Prvi je bio autogol Kovačevića posle akcije mladog Mitrovića. Tomić je iz slobodnog udarca povećao na 2-0. U drugom poluvremenu u 3. pogodak za Partizan postigao je Jojić, a 4. Mitrović posle asistencije Stefana Šćepovića, koji je nešto kasnije bio strelac poslednjeg pogotka za Crno-Bele. Opuštenost u odbrani Partizana iskoristio je Sekulić u 71. minutu, a šampion je od 76. minuta ostao sa igračem manje. Isključen je golman Petrović. Partizan je do tada iskoristio 3 izmene, pa je ispred mreže morao Stefan Šćepović, koga je iz 11-terca savladao Veselinović. U suštini bila je to dobra uvertira za Partizan pred prvu utakmicu u grupnoj fazi Lige Evrope, koju u četvrtak na svom stadionu igra protiv Nefčija. Taj meč, kao i ostale utakmice crno-belih u Evropi do kraja sezone, gledat ćete samo na RTS-u. Rekreacija i sport. U tom duhu je održana akcija Mi trčimo Beogradom. 6.000 takmičara trčalo je stazom dugom 5 km oko Delta City-a. Najboljima su dodeljene specijalne nagrade, a prisutni su bili naši poznati sportisti Marina Munčan, Ivana Španović, Emir Bekrić i Andrija Prlajinović. A više od 1000 Beograđana učestvovalo je u rekreativnoj biciklističkoj vožnji po glavnom gradu. Organizatori su hteli da ukažu na značaj alternativnog prevoza u borbi protiv zagađenja životne sredine. Biciklizam je popularan u Beogradu, ali za rekreaciju vrlo retko kao prevozno sredstvo do posla. Razlog je nedostatak staza i nebezbednost biciklista u saobraćaju. Međunarodni sport, vraćamo se fudbalu. U 3. kolu prvenstva Nemačke pobedili su aktuelni šampion Borussia Dortmunda i trenutni lider Bundeslige Minhenski Bayern. Drugi trijumf u prvenstvu Borussia iz Dortmunda ispratila je i nemačka kancelarka Angela Merkel. Šampion Nemačke je do pobede protiv Leverkusena u derbiju 3. kola Bundeslige došao golovima Hummelsa, Vaščikovskog i Lewandowskog.
Ništa manje nisu uživali ni navijači Bayerna na Allianz Areni. Radovali su se golovima Mandžukića, Schweinsteigera i Korsa, dok je Mainz izjednane sterca ublažio poraz. Bayern je jedina ekipa koja u prvenstvu Nemačke ima maksimalnih 9 bodova. I slika iz Australije, brojni navijači Sidneja dočekali su novu zvezdu te ekipe Alessandra Del Piera. Legendarni italijanski fudbaler potpisao je ugovor na 2 godine i nema sumnje da će sa tribina imati ogromnu podršku. Još 2 vesti, u finalu Davis Kupa igraće branilac titule Španija i Češka, dok je srpski automobilista Dušan Borković osvojio titulu prvaka Evrope na brdskim stazama. O tome više u ponoćnom dnevniku i na našem sajtu. Narednih dana iza naših predela češće će se smenjivati sunce i oblaci. Sutra iznad Srbije oblačno, ali se slaba kiša očekuje na istoku i jugu istoku. Razvedriće se posle podne, pa će u utorak biti sunčano i toplije. Nove padavine očekuju se u sredu uveče. 17. septembra ujutru i prepodne pretežno oblačno, na istoku i jugu istoku ponegde kratkotrajna kiša. Posle podne i uveče postepeno razvedravanje. Najniža temperatura od 10 do 15 stepeni, najviša dnevno od 22 stepena do 26 stepeni. Oblaci će se iznad glavnog grada zadržati još pre podne, posle podne razvedravanje. Jutarnja temperatura 15 stepeni, najviša dnevna 24 stepena. Naučnici povodom današnjeg Međunarodnog dana zaštite ozonskog omotača širom sveta poručuju da treba više da vodimo računa o planeti Zemlji. Zbog prisustva štetnih gasova u atmosferi, sloj ozonskog omotača sve je tanji, a protiv ozonske rupe podsjećaju borimo se od 1970. godine. 16. septembar, još jednom ukratko. Premijer Dačić u Republici Srpskoj, specijalne veze konačno moraju imati rezultate. Nastavak reforme pravosuđa i dalje na spisku uslova za Evropsku uniju. U planu izmene 10 ključnih zakona. Državni revizor podržava vladine ekonomske mere, a LDP traži podršku za kritiku rebalansa. Prekomponovanje crnogorske opozicije uoči izbora. Deo SNP-a prišao Demokratskom frontu. Amerika očekuje smirivanje protesta zbog filma o proroku Muhamedu. Srebro i 3 bronze za Srbiju na evropskom prvenstvu u veslanju. Vi ste gledali Dnevnik. Ostanite uz RTS. Prijetno vam nedeljno veče.